Decembar je dan, svjetski dan borbe protiv HIV i AIDS-a i obilježava se već dugo u Crnoj Gori. Juventus ga obilježava od 2001. godine. Tokom, dakle, posljednjih 17 godina, od kada smo aktivni u ovoj oblasti, svjedočili smo velikom napretku u legislativnom, strateškom okviru, u tome da se danas stvarno zna što je odgovornost koje institucije kada je u pitanju i prevencija i tretman, nadzor nad HIV-om. Međutim, od 2015. godine, kada je globalni fond prestao da finansira rad nevladinih organizacija koje pružaju usluge prevencije osobama koje su u povećanom riziku od HIV-a, došlo je do naglog skoka u broju novoinficiranih slučajeva. Stoga smo i imali alarmantnu situaciju 2015. posebno 2016. godine. 2017. godine, prema preliminarnim podacima, djeluje da trend porasta nije nastavljen i nadamo se da ćemo narednih godina svjedočiti da se broj novoinficiranih zapravo smanjuje i da se uspostavlja puna kontrola nad HIV-om u Crnoj Gori. Prevencija HIV-a je dakle odgovornost države, ali država raspolaže i sa, na raspolaganju ima i nevladine organizacije koje imaju zaista dugo iskustvo u radu sa posebno osjetljivim grupama, koje se također i nisu dostupne državnim institucijama, već koje do kojih se, kojim se u kontakt dolazi tako reći terenskim radom. Tako da organizacije koje su uključene u terenski rad u prevenciji HIV-a, kao što je Juventas, CAZAS, godišnje obuhvate i preko 2000 korisnika i na taj način, dakle, upotpunjuju državni odgovor. Zbog porasta u broju novoinficiranih slučajeva, posebno u određenim populacijama, Crna Gora je jedna od rijetkih zemalja u Evropi, pored Srbije, jedina u regionu, koja je proglašena od strane Globalnog fonda za HIV, AIDS, malariju i tuberkulozu za zemlju koja je sa pojačanim opterećenjem u odnosu na HIV, odnosno gdje postoji i u određenim populacijama i takozvana koncentrovana epidemija, koju mi, dakle, udruženim snagama hoćemo da stavimo pod kontrolu. Da bi se sistem kakav danas jeste unaprijedio, potrebno je investirati u njega, dakle, obezbijediti sredstva, obezbijediti uvezanost sistema državnog i nevladinog, nevladinog između sebe, državnog također između sebe. Potrebno je, dakle, prepoznati prevenciju i ne samo kad je u pitanju HIV kao jedno od primarnih sektora za investiranje u oblasti zdravstva. I ono što je svima jasno je da naš zdravstveni sistem funkcioniše, reaguje na probleme, reaguje onda kada već se dođe u stanje bolesti, ali i pored toga što je najveći broj bolesti preventabilnog karaktera, u prevenciju samo ne ulažemo ni kroz zdravstveni sistem, ni kroz sistem obrazovanja, niti kroz povezan sistem socijalne zaštite. Dakle, to je nešto na čemu nevladine organizacije žele godinama da ukažu i na čemu žele da rade.